Fondacija Naše srce osnovana je s namjerom da djeci predškolskog, bolesnoj djeci i njihovim roditeljima pruži pomoć i podršku na putu ka prevazilaženju različitosti. Predstavnici fondacije vjeruju da će kroz humanitarne aktivnosti, dodatnom pažnjom i ljubavlju najmlađima pomoći u ostvarivanju njihovih snova. Fondacija je humanitarnog karaktera i bit će jedinstvena na prostoru Republike Srpske. Radit ćemo isključivo projekte vezane za djecu svih uzrasta, međutim naš fokus će ipak biti na djeci predškolskog uzrasta. Pored toga, također ćemo da pomažemo bolesnu djecu i njihove roditelje, kao da radimo na unapređenju socijalne i zdravstvene zaštite kroz humanitarne aktivnosti. Ciljna grupa ovog projekta jeste 15 djece autističnog spektra, kao i njihovi roditelji. Imamo u cilju da roditelji djece dobiju vrijeme kako bi ga proveli sa svojim porodicama. Kroz projekat fondacije pod nazivom Pomozi da uradim sam, koji će trajati 6 mjeseci, planirano je da djeca autističnog spektra kvalitetno provedu slobodno vrijeme, što će biti obezbijeđeno kroz brojne radionice. Radionice uključuju terapijsko jahanje, likovnu radionicu i muzičku radionicu. Također imamo u planu da nakon 6 mjeseci napravimo jednu aukciju gdje ćemo da pozovemo sve ljude dobre volje koji će da dođu da vide šta su ta djeca naslikala i onda ćemo sav novac koji prikupimo da uložimo u produživanje samog projekta. Gradonačelnik Banja Luke istakao je da je ovaj projekat od izuzetnog značaja koji će grad podržati finansijski, kao i sve fondacije čije je djelovanje između ostalog usmjereno na pomoć najmlađima. Ja danas mogu da čestitam zvanični početak ove fondacije. Isto smo tako svjedoci da smo prije nekoliko dana bili na Čokorskim poljima gdje su već određene aktivnosti počele poput terapijskog jahanja, koje je izuzetno važno za kognitivne i razvojne sposobnosti djece. Isto tako mnoge radionice kako likovne, muzičke i sve druge prirode, tako da ovo udruženje već ima određenu svoju priču koju treba dalje da nastavi. Podršku radu fondacije video porukom je uputio poznati srpski košarkaš Vladimir Štimac, a realizaciju projekta podržao je i biznismen iz Emirata Mohamed Al Rafi, koji je otac 13-godičnjaka sa autizmom. Svi zainteresovani fondaciji se mogu obratiti putem web sajta www.nasesrce.com.